Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo su odjeci nedelje televizije Prijedor u kojima govorimo o aktualnim dešavanjima u protekloj radnoj sedmici na području našeg grada. Nekoliko stotina mještana podkuzarskih sela Bistrica i Veriće, kao i brojni gosti iz Prijedora i Banja Luke, prisustvovali su kozarskim pokladama 2015. koje se održavaju devetu godinu, a datiraju još iz perioda prije Drugog svjetskog rata. I ove godine brojni Prijedorčani i Banjalučani prisustvovali su kozarskim pokladama organizovanim u porti hrama Svetog proroka Ilije u Bistrici. Oni koji su prvi put stigli na bistričke poklade nisu krili zadovoljstvo jer su imali mnogo toga da čuju, vide i kušaju. Od podkozarske pjesme i suvenira do tradicionalnih strojeva i hrane koja je besplatno dijeljena. Na prvi smo put i predivno nam je. Šta je to posebno što se... Sve, hrana, ljudi, društvo, druženje, sve je predivno. Kako vam je u Bistrici? Odlično, fino, super. Jeste prvi put ovdje? Da, prvi put. Pa eto, danas kao što prvi put dolazim, utis sve fino u redu, svidim se sve i tako. Domaćini su se i ovog puta pobrinuli da posjetiocima ništa ne fali. Domaćice su po starom dobrom običaju bile najvrednije. Ovo je naš aktiv žena, Bistrice... Presenca Dava Zrnć, evo danas se okupimo za naše poklade, da se okupimo i da proslavimo ove naše poklade fine, da nam bude svima lijepo. A po običaju, tradiciji, trpeza puna... Svega ima, od bunga, popare, uštipaka, kolača, slatkije, slanije. Mjesni paroh Jerej Igor Marić rekao je da nema veće radosti jednom svešteniku od toga da mu hram i crkvena porta budu prepuni vjernika i gostiju. I prije Drugog svjetskog rata u spomenima ove crkve obavljaju, ljudi su to oživljali 2006. godine, evo deveta godina za redom kako se okupljamo i obnavljamo tradicionalni naš običaj. Za Marka Pavića, gradonačelnika Prijedora, poklade nisu samo dan uoči posta kada se ljudi po dobrom starom običaju okupljaju, već i dan kada se posvađani mire i praštaju jedni drugima. To je dan kada trebamo jedni drugima praštati da bi u post ušli čisti, zato se narod skupi da se vide, da oproste jedni drugima i ako nešto traje 9 godina, to znači već da prelazi u tradiciju, svake godine je sve više ljudi. U društvu gradonačelnika Prijedora bio je Igor Radojičić, bivši predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i aktualni poslanik u Republičkom parlamentu. Pa neka narodnih običaja, nek se dešavaju, nek se ljudi okupljaju, nek se njeguje. Ima tu puno lijepog za vidjeti ljudi da se druže. Ima li ovo predispozicija za jednu lijepu turističku atrakciju? Ima, treba dovesti ljude i sa strane, znači ne moramo ići samo praznik mimoze gledati. Brojne izvorne i folklorne grupe pobrinule su se za kulturni događaj i manifestacije koje i ove godine pokazala da Kozarčani ljubomorno čuvaju i njeguju svoju tradiciju. U ponedjeljak je za pravoslavne vjernike počeo višenedeljni veliki vaskršnji post ili časni post koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista Vaskrsom, koji se ove godine proslavlja 12. aprila. Prva nedjelja posta zove se čista. Vjerujući narod se postom, molitvom, pokajanjem, očišćenjem duše i tijela priprema da primi svetu tajnu pričešća. Protojerej Stavrofor Mladen Majkić podsjeća da post nije samo uzdržavanje od određene vrste hrane, nego podrazumijeva i želju za duhovnom obnovom. Vjernici bi iz posta trebalo da izađu bolji i vredniji, čekajući radost Vaskrsenja Isusa Hrista. Evo momenta, trenutka, težnje i želje da Sveta pravoslavna crkva poruči svojoj duhovnoj djeci da se pripremaju, pridržavaju, Bogu mole dok nam je Bog dao vremena i mogućnost u ovome svijetu i životu da se popravimo, jer smo mi svakako putnici kroz ovaj svijet i život, da bi ovdje pripremajući se u ovome privremenome životu kroz post, molitvu, pokajanje, smirenje i uzdržanje zaslužili život vječni i besmrtni. Ribarnice su spremne za veći promet tokom vaskršnjeg posta. Snabdjevenost je dobra, a cijene na nivou prošlogodišnjih, potvrdio je Pero Bogunović, poslovođa jedne prijedorske ribarnice. Imamo glavno šarana, pastrmke,
od ovim smrznutim morskih ima osjeća, skuše, srdela, papalina, fileta osjeća, lignje, lososa. Šaran je 6,5 maraka, pastrka je ostala na 8 maraka živa, očišćena je 10, osjećena 6,5 maraka, bijeli, imamo svjež, dobar i girce 3 marke. Na gradskoj tržnici u jutarnjim satima samo malobrojni kupci. Prodavačica Mira Davidović kaže da je prodala nešto više blitve, karfiola i prase. Ne očekuje da će se jelovnik prilagođen vaskršnjem postu bitnije odraziti na dnevni pazar. Sve je poskuplo. Nisu povoljne ni za nas. Mi kad kupujemo samo se iznenadiš koliko je šta. Valjda i oni idu na to što je to sad post, pa nije nam ni zgodno ni kupiti ni prodati. Ne, postoji neki određeni dan, ali baš ovo sad ne. Kažu i ko nije vjernik da je zdravo za tijelo da se pročisti. Pa jeste, to je tačno. Ali ja baš ne praktikujem to i to je to. A ima određeni dan koji je baš ono postoji veliki petak i ovo je baš ono, a ovako ovaj post koji sad nastaje, to je već ono, ne praktikujem baš toliko. Prema kalendaru Srpske pravoslavne crkve uz jednodnevne postove postoje i 4 višednevna, a osim časnog tu su i Božićni, Petrovski i Velikogospojinski post. Vaskršnji post završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista koji se ove godine proslavlja 12. aprila. Dokumentarni film Ponovo zajedno, koji preispituje mogućnosti dijaloga Srba i Albanaca na Kosovu, prikazan je u Prijedoru u organizaciji ovdašnjeg Nansen dijalog centra. Projekciji filma prisustvovao je osnivač Nansen dijalog mreže Stanjan Brin, koji je tokom boravka u Prijedoru posjetio osnovnu školu Desanko Maksimović. S Nansen dijalog centrom u Prijedoru sarađujemo dugi niz godina. U Prijedoru osjećamo gostoprimstvo i toplinu ljudi koje srećemo. To je posebno zadovoljstvo, rekao je Steinar Brin, osnivač i senior konsultant Nansen dijalog mreže iz norveškog Lillehammera. Nakon obilaska osnovne škole Desanka Maksimović odlično funkcioniše i kulturološka razmjena u oblasti obrazovanja. Tim je zadovoljstvo prilikom dolaska u Prijedor i veće, ocijenio je Brin, koji je 2014. godine zbog svoje dugogodišnje promocije dijaloga izabran za počasnog građanina Prijedora. It shows me. Nama je također zadovoljstvo doći ovdje u Prijedor i vidjeti znakove kao što su zaostavštine naše Norvežanke, gospođe Kari koja je pomogla u opremanju biblioteke u Desanka Maksimović školi i također da je uspostavljeni prvi Nansen vršnjački medijatorski klub u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj, ostala dva su u Sanskom mostu. Zadovoljstvo zbog posjete Prijedoru nije krila ni Alver Bodil, članica izvršnog odbora Nansen Akademije u Lillehammeru, kao ni Uni Rene Ostalen, rektorica Nansen Akademije, koja je ovo inače prva posjeta Bosni i Hercegovini. U praksi je vidjela sve ono u čemu je u proteklih godinu i po dana koliko je rektorica slušala u Nansen Akademiji, a to je između ostalog i biblioteka osnovne škole Desanka Maksimović. Dodatno je zadovoljstvo da je imala priliku da dođe u biblioteku u osnovnoj školi Desanka Maksimović i da vidi tu zaostavštinu od gospođe Kari, koja je u stvari kćerka bivšeg rektora Nansen Akademije i da vidi da njeno ime zaista traje i da je uradila zaista jednu divnu i plemenitu stvar ovdje za Prijedor. Zaista sam uzbuđena i dirnuta ovom posjetom Prijedoru, atmosfera je sjajna i zaista uživam u tome. Really touched by it. Osnovna škola Desanka Maksimović, koju pohađa 752 učenika, može da se pohvali prvim Nansen vršnjačkim medijatorskim klubom osnovanim u Republici Srpskom, u čijem okviru danas djeluje i Nansen medijatorska sekcija. Zdravko Budimir, direktor ove osnovne škole, koja je ugostila prijatelje iz Norveške, podsjeća da je ovaj klub osnovan prije 2 godine. Rezultat je dobre saradnje Nansen dijalog centra, Nansen akademije i ove škole. Rezultat toga rada su, pored te obostrane saradnje i donacija koju je Nansen dijalog centar, odnosno kancelarija u našoj školi, imala, konkretno radi se o opremanju biblioteke. Norviški prijatelji iz Lillehammera tokom posjete Prijedoru posjetili su i mjesnu zajednicu Rakovčani, gdje su im domaćini uz predstavnike mjesne zajednice bile i članice udruženja žena Nuru. Priličena je posjeta Sanskom mostu i udruženju žena Izvor Zdena. Tokom trodnevnog boravka u kinu Kozara u subotu je prikazan i dokumentarni film Ponovo zajedno. S predstavnicima Nansen Akademije družili su se i učesnici studijske posjete Norveškoj, koja je organizovana u novembru prošle godine. Nansen dijalog centar Prijedor projektne aktivnosti realizuje s ciljem poboljšanja interetnih i međuentitetske komunikacije i saradnje Prijedora i Sanskog mosta. Projekat Nansen dijalog centra Prijedor finansijski je podržan od strane Ministarstva inostranih poslova Kraljevine.
Mjesno udruženje penzionera Rakelići organizovalo je tradicionalno druženje koje je okupilo više od 200 penzionera sa ovog područja. Mjesno udruženje penzionera Rakelići slovi kao jedno od najorganizovanijih na području Prijedora. To je pokazalo i ovogodišnje druženje penzionera koje su organizovali, a koje je okupilo više od 200 penzionera iz Saničana, Rakelića, Miljakovaca, Pejića, Gaćana i Petrova, kao i veći broj zvanica i gostiju. Predsjednik mjesnog udruženja penzionera Rakelići, Sretko Tambić, rekao je da je ovo 6. po redu druženje koje su organizovali, u čemu im je pomoglo gradsko udruženje penzionera i lokalna zajednica. Sve ovo radimo iz razloga jednoga, da malo zaboravimo na sve one naše svakodnevne zadatke na probleme penzionera. A to su, vidite kakva je situacija, a mi tu prebrođavamo i radimo. Međutim, da bi mi ovo sve uradili, tu nam mnogo pomaže lokalna zajednica na čelu sa našim gradonačelnikom i ostali jedan dio ljudi koji nam, a posebno i gradsko udruženje penzionera. Udruženje penzionera Prijedora svoj rad temelji na dobroj organizaciji i aktivnostima mjesnih udruženja, rekao je predsjednik gradskog udruženja penzionera Slobodan Brdar. Ovo je samo jedno od udruženja koje na ovakav način po 6. put već pravi druženje penzionera. I ovo je jedno od udruženja koje je najaktivnije kad je u pitanju druženje penzionera i tako ćemo to i nastaviti. Gradska uprava izuzetno cijeni penzionere koji su svojim radom doprinijeli izgradnji grada Prijedora i svake godine izdvaja značajna sredstva kao vid pomoći penzionerima, rekao je zamjenik gradonačelnika Prijedora Mileko Đaković. Vama je poznato da grad Prijedor podržava penzionere kroz udruženje penzionera grada Prijedora i svake godine izdvaja značajna sredstva da bi popravili standard penzionera, da bi im omogućili prije svega onima koji teško žive oblike jednokratne pomoći koje oni sami među sobom dodjeljuju, zatim pomaže im za odlazak na banjsko klimatsko liječenje, a evo i za ovakva druženja tamo gdje su penzioneri dobro organizovani kao što je to na području Rakelića. Predsjednik udruženja penzionera Republike Srpske Rade Rakulj našao je vremena da prisustvuje druženju prijedorskih penzionera za koje kaže da su najorganizovaniji u Srpskoj. Ovakvi skupovi su prilika da penzioneri, makar za kratko, zaborave na svakodnevne brige, rekao je Rakulj, uz napomenu da je sve manje optimizma u pogledu poboljšanja standarda penzionera. Mi smo bili optimisti, mi smo i dan danas volimo Republiku i želimo da ta Republika stasa jednom, da može samostalno da živi, ali nažalost evo, ne ide nam sve potaman i naša se često ne čuje dobro. Penzioneri Prijedora i u ovim složenim uslovima življenja pronalaze načina da sami sebi olakšaju svakodnevni život. Druženja koja organizuju, kako ističu, najbolji su lijek za sve brige i probleme koje ih tište. Ovakvi skupovi, bar kad se radi o mjesnom udruženju penzionera Rakelića, koje ima oko 500 članova, postala su tradicija. Veče kulturnog stvaralaštva koje je održano u prepunoj sali društvenog doma u Rasavcima okupilo je sve generacije kulturnih stvaralaca ovog područja. Nakon Brezičana i Miske glave veče kulturnog stvaralaštva održano je u prepunoj sali društvenog doma u Rasavcima. Brojnoj publici predstavili su se učenici osnovne škole Dositej Obradović, područno odjeljenje Rasavci, učenici javne ustanove Centar Sunce, članovi karate kluba Šodan, sekcija Rasavci, te članovi muške izvorne grupe Rasavci. Borislav Stanković, predsjednik savjeta ove mjesne zajednice, istakao je da je ovo prilika da svi učesnici i mlađi i stariji pokažu svoj rad i da se predstave svojim mještanima. Večerašnja manifestacija je mnogo značajna za ovaj kraj, zato što je rekonstrukcijom doma na ovim prostorima stvoreni su uslovi da se djeca školskog i omladine bave tim raznim aktivnostima. Smotri kulturnog stvaralaštva u Rasavcima obradovali su se najmlađi folkloraši ove mjesne zajednice. U školu idem do Dositeja Obradović, 4. sam razred. Folklor sam upisala zašto volim. Ja treniram folklor već 3 godine i baš mi je drago što će me mama i tata vidjeti, svi, moja rodbina i sve. Ja živim ovdje u Rasavcima, idem u školu i volim da igram folklor. Volim da igram folklor, imam puno drugara. Ja sam iz Rasavaca i igram folklor.
Folklorna sekcija Rasavci odigrala je igre iz Banata, Podgrmeča i okoline Leskovca. Sve više mladih je zainteresovano za folklor, istakao je Miroslav Kaljević, umjetnički rukovodilac ove folklorne sekcije. 18 mjeseci kako rade, imaju za sebe dosta nastupa, ima 30 članova, broji se. Pa djeca su zainteresovana puno i što je najbitnije, kvalitetni su i dobri su igrači. Prvi nastup u rodnom mjestu njegovih roditelja imao je i Stefan Ćorić, učenik srednje muzičke škole Savo Balaban. Ovdje nastupam prvi put, odavde vuče moje porijeklo i jako mi drago što ovdje nastupam po prvi put. Veče kulturnog stvaralaštva održava se pod pokroviteljstvom grada Prijedora. Nakon Brezičana, Miske glave i Rasavaca, posljednje veče će biti održano 20. marta u rekonstruisanom društvenom domu u Busnovima. Povoljni uslovi za ulaganje u Prijedor i očuvanost ovdašnje fabrike za proizvodnju i preradu mesa Impro razlozi su zbog kojih su se italijanski investitori opredijelili za ulaganje u ovu mesnu industriju, izjavio je gradonačelnik Prijedora Marko Pavić. To što je Prijedor prvi dobio certifikat BFC i što smo očuvali Impro da se ne oskrnavi, zaslužilo je njihovu pažnju i oni su već nakon prvih kontakata prije 5-6 mjeseci najavili tu mogućnost koja je sad pred realizacijom, rekao je Pavić. Prema njegovim riječima, značaj oživljavanja Impre ne samo zbog otvaranja novih radnih mjesta, nego pokretanje i širenje stočnih farmi ne samo u Prijedoru i opštinama Prijedorske regije, već i šire od regije s obzirom na prerađivačke kapacitete. U ovom mjesecu pripremaju se papiri, treba da bude sklopljen ugovor i uknjižena mesna industrija i do maja već da počne rekonstrukcija pogona jer oni žele vrlo brzo da rade, rekao je Pavić. On je dodao da će italijanska firma Speciale Carne iz Udina uložiti 1,5 milijuna evra u obnovu opreme i započeti zajedno sa lokalnom zajednicom obezbeđivanje sirovinske osnove za proizvodnju, dok je pitanje plasmana rješeno, s obzirom na to da je to firma sa dugom tradicijom koja ima razvijeno tržište. Poljoprivrednici iz prijedorskog područja koji su pretrpjeli štetu u prošlogodišnjim poplavama mogu da putem javnog poziva koji je raspisan 18. februara i traje do 12. marta dobiju bespovratnu novčanu pomoć. Poljoprivredna domaćinstva u obalnom području rijeke Sane i Gominice u prošlogodišnjim poplavama pretrpjela su značajne štete u čije su se saniranje pored domaćih uključile i neke međunarodne institucije, rekla je šef gradskog odsjeka za razvoj poljoprivrede u Prijedoru Tatjana Marić. Jedna od pomoći u sanaciji poplava koje su nas zadesle u 2014. godini je izvršena procjena potreba poplavljenih područja na području Bosne i Hercegovine koji su proveli Europska unija, Ujedinjene nacije i Svjetska banka je posljednji raspisan javni poziv za učešće u sanaciji poljoprivredne proizvodnje i koji se odnosi na bespovratnu financijsku pomoć poplavljenim licima kod kojih su komisije u postpoplavnom periodu sačinile zapisnike i evidentirale nastalu štetu. Ovaj javni poziv za sva poplavljena područja u cijeloj BiH raspisan je 18. februara i traje do 12. marta. Sredstva koja se dobijaju kroz ovaj program Europske unije podrazumijeva oporavak koji se može iskoristiti za nabavku sitne stoke, za sadni materijal, za povrtne kulture, sadni materijal za voćarske kulture, plastenike do 100 metara kvadratnih za mehanizaciju. Domaćinstva koja zadovolje kriterije utvrđene raspisanim javnim pozivom dobit će finansijsku pomoć u rasponu od 500 do 3000 konvertibilnih maraka. Svi oni koji odluče da učestvuju u ovom javnom pozivu za pomoć u popunjavanju aplikacija mogu se obratiti Gradskom odsjeku za razvoj poljoprivrede, rekla je Marićeva. U Mašinskoj školi u Prijedoru 40 kandidata pohađa nastavu za prekvalifikaciju. Riječ je o programu obrazovanja odraslih iz deficitarnih stručnih zanimanja. Mašinska škola u Prijedoru je od januara ove godine organizovala nastavu za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju odraslih. Riječ je o programu za srednje stručno obrazovanje iz oblasti drvoprerade, rudarstva, mašinstva i saobraćaja, koji se provodi u saglasnost Zavoda za obrazovanje odraslih Republike Srpske. Dosta je kandidata koji su zainteresovani za prekvalifikaciju i koji se nadaju da će sa novim zvanjem i znanjem brže doći do posla na izbirljivom tržištu rada.
rada, rekao je direktor mašinske škole Zoran Radinović. Imamo negdje oko 40 i nešto polaznika, od tehničara, znači zanatlija, vozača motornih vozila, tako varioca, bravara, imamo tehničara drumski saobraćaj, mašinskih tehničara, tako da smo sve u svemu rukovodci rudarskim mašinama, mehanizacijom, tako da u svemu mi smo prezadovoljni. Nastava za prekvalifikante izvodi se svakim radnim danom u vremenu od 17 do 22 časa. Kako je riječ o stručnim zanimanjima, poseban akcenat je stavljen na praktičnu nastavu koja se u prvoj godini provodi u školi. Mi moramo, znači, praktičnu nastavu njima obezbijeti, predavače moramo obezbijeti i sve to moramo isto kao kad se ide učenici u srednje obrazovanje, tako i ovi, znači, imaju da se sve moraju imati i profesora i praktičnu nastavu i sve im obezbijeti da bi stekli znanje kad dođu, kad se prekvalifikuju, kad dođu na tržište rada da je osposobljen za rad. Pored kandidata sa područja Prijedora, dosta i onih iz susjednih gradova i opština. Najveći broj lica želi da stekne diplomu vozača motornih vozila, kao i onih koji se osposobljavaju za varioce. To su i zanimanja koja su tražena u inostranstvu i koja su i najtraženija među prekvalifikantima u ovoj prijedorskoj školi. Program prekvalifikacije i dokvalifikacije odraslih podržala Agencija za ekonomski razvoj grada Prijedora, Prijeda i lokalna zajednica. U prostorijama udruženja NADA djeluje dnevni centar za djecu u sukobu sa zakonom i za djecu u riziku. Centar je proširena djelatnost Centra za socijalni rad u Prijedoru, a sa radom je počeo krajem 2012. godine. Centar ima i finansijsku podršku grada Prijedora. Riječ je o projektu maloljetničkog pravosuđa i zagovaranja alternativnih modela reagovanja na maloljetnički kriminalitet. Otvaranju centra prethodilo je usvajanje akcionog plana za sprečavanje suzbijanja maloljetničkog kriminaliteta. U toku je revizija ovog plana za period 2014. do 2016. godine i cijela priča realizuje se s Tuzlanskim birovom za ljudska prava. Revizija akcionog plana uskoro bi se trebala naći pred odbornicima gradskog parlamenta. Branka Jandrić-Vuković, magistar socijalnog rada, ističe i da centar opstaje zahvaljujući finansijskoj podršci grada Prijedora. Dnevni centar zbog postignutih rezultata predstavlja i ponos Centra za socijalni rad. Tokom 2014. centar je učestvovao u 63 postupka prema maloljetnim licima, dok smo 2013. imali 110 postupaka. Znači, bilježimo znatan pad. Analizom statističkih pokazatelja možemo zaključiti da bilježimo znatan pad maloljetničkog kriminaliteta i također povećan je broj prekršajnih radnji u odnosu na krivična djela. Prekršajne radnje predstavljaju lakši oblik maloljetničkog prestupništva i imaju sigurno blaže posljedice kako po lokalno zajednicu, tako po samu porodicu i po maloljetnika. Svaki maloljetnik ima i svoj motiv zbog kojeg je počinio neko krivično djelo. U centru razloge zato traže najčešće u odnosu roditelj dijete. Osim grešaka u vaspitanju, presudni za maloljetnički kriminalitet su i utjecaj vršnjaka, društva, ponekad i negativan utjecaj medija. Započinjena krivična djela maloljetnici, prema riječima Sanje Topić, diplomiranog psihologa u Centru za socijalni rad, opravdanje često vide i u siromaštvu, mada ne postoji tipičan obrazac porodice iz koje dolaze. Ono što mi radimo ovdje u dnevnom centru sa ovakvom vrstom maloljetnika jeste da provodimo razne vrste radionica, edukativne, psihološke radionice, imamo pomoć u učenju, djeca imaju pristup internetu, uključena su neke sportske aktivnosti i možemo reći da je dnevni centar dobar resurs nama u Centru za socijalni rad kada provodimo vaspitne mjere koje sud izrekne. Možemo reći da su oni mnogo više motivisani da dolaze u ove prostorije ovdje, jer je atmosfera malo opuštenija, spontanija i negdje su više zainteresovani, motivisani za ono negdje što im mi želimo pružiti kroz ove aktivnosti. Inače, u rad dnevnog centra aktivno su uključeni roditelji maloljetnika koji su počinili krivično ili prekršajno djelo. Dnevni centar u Prijedoru osnovan je nakon Banja Lučkog dnevnog centra, a ovim putem uskoro će i Kozarska Dubica. U prostorijama udruženja NADA, pored ovog, već treću godinu radi dnevni centar za djecu i omladinu u riziku. Okuplja grupu od 32 djece koja nemaju jednog ili oba roditelja, imaju asocijalno ponašanje i dolaze obično iz socijalno ugroženih porodica s višestrukim problemima. Nakon 37 godina počela je zamjena dasaka na sceni Prijedorskog pozorišta. Obnova pozorišta Prijedor, započeta u avgustu prošle godine, trebalo bi da bude okončana u narednih mjeseci po dana.
Nakon nadogradnje novog sprata, pokrivanje, uređenje i opremanje nadograđenog prostora, u pozorištu Prijedor su počeli sa zamjenom dasaka na sceni Prijedorskog pozorišta. One su, kako ističe direktor pozorišta Zoran Baroš, odslužile i odradile svoje, pa se taj posao prvi put poslije 37 godina više nije mogao odlagati. Upravo se radi zamjena tih dasaka i ja očekujem da će posao na tome biti završen u narednih 4-5 dana, tako da će glumci pozorišta Prijedor i naravno svi gostujući glumci imati priliku da igraju na novim daskama. Iskreno se nadam da će i ove nove potrajati bar koliko i stare daske. Direktor Prijedorskog pozorišta Zoran Baroš ne sumnja da će se i svi preostali radovi na vanjskom uređenju i opremanju postojećeg i nadograđenog sprata okončati kvalitetno i na vrijeme. Zaočekivati je da svi ti radovi budu gotovi u narednih mjesec i po dana. Radove na obnovi i nadogradnje zgrade Prijedorskog pozorišta od avgusta prošle godine izvodi banjalučka firma Tekton DOO, za što je iz budžeta grada Prijedora izdvojeno 430.000 maraka. Izostala su očekivana sredstva iz republičke kase, zbog čega i poziv nadležnom ministarstvu da bar podrži neophodnu zamjenu 37 godina starog tonskog i svjetlosnog parka u pozorištu Prijedor, kako bi priča o obnovi pozorišta bila kompletna, na zadovoljstvo glumaca i ovdašnje pozorišne publike. Klizišta i odroni na području Prijedora ugrozili su 15 kuća. Najteže je na području Rizvanovića, gdje je klizište ugrozilo 9 kuća. Sanacija će ići jako teško, jer nijedan od potencijalnih donatora ne želi da sanira kuće u zoni klizišta. Neki čak ne mogu naplatiti ni štetu od osiguranja. Kuća Seada Kadirića, mještanina Rizvanovića, prepuna je pukotina. Počelo je od maja s poplavama. Prve pukotine na kući koju je gradio vlastitim sredstvima Sead Kadirić primijetio je u junu, tad je šteta na kući iznosila oko 26.000 maraka. Sad je totalna. Problem je što čak ni od osiguranja ne može naplatiti štetu. Kuću sam osigurao, izlazilo je osiguranje i nisu mi priznali. I ja sam prigovor uputio prigovor o osiguranju, izveli su sudskog vještaka, procjeni izvršen, međutim, kaže, klizište nije osigurano. Ja kažem, tačno, to poštujem, ali je kuća osigurana. Ja ne tražim za klizište, to je zemlja, ali ja tražim kuću, ja sam kuću osiguran. Kadirić traži pomoć u sanaciji štete jer para za ulaganje u kuću više nema, ne žele ni napustiti. Umeđu vremenu oni kćerka svaki dan pomno nadgledaju pukotine na kući i strahuju da se ne sruši. Seada Kadirić kaže da je najgore noću, svaki šum se tad prati sa strahom. Šta god kvrcne, trzneš, probudiš se, konta šta je ovo. Pa sad strahuješ na jednu ruku, to je nije lako. Dežuram, zaspim oko 3:30, zavisi kako ili kad kiša pada. To je noćna smjena, ja se otac smijenjam. Nadležna inspekcija ustanovila je da neke od kuća u Rizvanovićima, poput Kadirićeve, nisu bezbjedne za stanovanje. Stanko Marković, koordinator projekata infrastrukture u gradskom odjeljenju za stambeno-komunalne poslove, kaže da rješenje traže putem donatora. Problem se može riješiti, kako tvrdi, na način da se obezbijedi građevinski materijal, a objekti dislociraju van zone klizišta. Naglašava da se na jedan takav javni poziv federalnog ministarstva javilo jako malo zainteresovanih. Konstatuje da potencijalni donatori ne žele da prihvate rizik sanacije kuća u zoni klizišta, jer su klizišta neizvjesna i niko ne zna kad se ponovo mogu aktivirati. Doduše, postoje neka dugoročnija i prilično skupa rješenja. UNDP razmatra, kažem tu, mogućnost da raspiše javni poziv za saniranje ovih klizišta, međutim, ima i određeni fondovi, ali sredstva će moći povući oni koji budu brzo reagovali, koji budu imali adekvatnu projektnu dokumentaciju. Na području Prijedora klizišta su ugrozila 15 kuća. Osim u Rizvanovićima, klizišta prijete po jednoj kući u Hambarinama, Ljubi, Čarakovu, Crnoj dolini i Srednjoj Omarskoj. U Prijedoru je održana javna rasprava o nacrtima 6 zakona iz oblasti poljoprivrede, koja će se na inicijativu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede organizovati ili je već organizovana u svim većim gradovima Republike Srpske. Predmet javne rasprave bili su nacrti zakona o vinu, jakim alkoholnim pićima, hrani, stočarstvu, veterinarstvu i poljoprivrednim zadrugama, rekao je danas u Prijedoru Boris Pašalić, pomoćnik ministra za poljoprivredu, prehrambenu industriju i ruralni razvoj Republike Srpske.
On je dodao da se setom novih zakonskih rješenja želi dodatno urediti ta oblast, a da to, kako je naglasio, ne bude na uštrb malih proizvođača i prerađivača, koji, kada je riječ o zakonu o vinu, svugdje iznose slične primjedbe. Radi se prije svega o tome da li je malim proizvođačima vina i jakih alkoholnih pića neophodan stalni angažman stručnog lica, dakle tehnologa ili inženjera poljoprivrede, ili se kod manjih proizvođača može angažovati ta osoba po nekakvom ugovoru o djelu, ili da jedan broj njih angažuje jednog stručnjaka, ali smo im objasnili da ćemo sasvim sigurno izaći njima u susret, da ih nećemo dovesti u lošu situaciju. Međutim, istrajat ćemo na potrebi da ipak određena osoba mora da stoji za te proizvodnje, prije svega zbog bezbjednosti konzumenata tih pića. Dio tih i takvih konsultacija iznio je Aleksandar Banjac iz Kozarske Dubice. Inače je predsjednik Upravnog odbora Udruženja vinara i vinogradara Banjalučke regije, koji je izračunao da bi ga stalno angažovanje tehnologa godišnje koštalo oko 20.000 maraka. Smatramo da je to veliko opterećenje za male vinarije i da se to može drugačije regulisati u nekim ugovorom o djelu i ne konstantnom i stalnom kontrolom, nego povremenom i onoj po potrebi. Ovaj proizvođač, koji se prošle nedjelje okitio bronzanom plaketom Beogradskog sajma za vino Chardonnay, ocijenio je neprihvatljivim i pojedine zakonske prijedloge kojim bi se zabranila proizvodnja vina od uvoznog grožđa. Kad posmatrate prošlu godinu, desetkovan je rod totalno, jer su tolike kiše bile i toliki problemi. Znači, kako te vinarije na drugi način da riješe taj problem ako ne uvezu grožđe? A to njih sigurno nije u suprotnosti sa zakonima koji djeluju u Evropskoj uniji, jer ja znam da recimo Slovenija i još i druge zemlje Evropske unije uvoze grožđe konkretno iz Makedonije. Brojnim sugestijama na zakonske predloge danas se pridružio i Ljuban Baltić, vlasnik mljekarske farme iz Prijedora, koji smatra da bi, pored ostalog, trebalo unaprijediti sistem obilježavanja životinja. Pa želimo da se to pojednostavi, da se ubrza i da se postigne neki kvalitet što se tiče samih tih ušnih markica, jer imamo veliki problem što se tiče toga. Padaju nam ušne markice sa goveda, tako jako su nekvalitetne, a svi prebacuju odgovornost. Prijedorska javna rasprava o nacrtima 6 zakona u oblasti agrara obuhvatila je danas i strateški plan razvoja poljoprivrede i ruralnih područja Republike Srpske od 2015. do 2020. godine. Narednih dana održat će se i u drugim regionalnim centrima, a prema najavama trajeće do 10. marta ove godine. Agencija za ekonomski razvoj Preda počela je sa provođenjem kursa programiranje u C++ jeziku, koji pohađa 12 kandidata. Obuka je besplatna i trajeće 2 mjeseca. U okviru kreativnog centra Agencije za ekonomski razvoj grada Prijedora Preda otvoren je kurs programiranje u C++ jeziku. Ovaj kurs predstavlja napredni nivo i nastavak kursa programiranje u C jeziku, koji je kreativni centar organizovao u 2014. godini. Direktor Agencije Preda Mišo Reljić ističe da ovaj kurs ima za cilj da polaznicima pruži sveobuhvatnu studiju u programskom jeziku C++ i programerima omogući pisanje koda koji je univerzalan, efikasan, lak za održavanje i prenosiv na sve platforme, a koji uz dodatak objektivnog načina programiranja postaje dio svih modernih programskih jezika. Radili smo mi ovdje unutar ovog kreativnog centra u nekim ranijim periodima prošle godine, radili smo znači obuke iz PHP-a, radili smo obuke iz C programiranja, radili smo obuke iz Adobe Illustratora, Adobe InDesigna. Sad je evo na redu znači napredni kurs, radimo C++, znači sa polaznicima koji su već prošli kurs C. Goran Krošnjar, biznis menadžer na projektu, je rekao da ovaj projekat ima za cilj podizanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća kroz obuku mladih ljudi. I u tom smislu dosta radimo sa mladim ljudima koje pripremamo za zaposlenje, kojima dajemo dodatna znanja, vještine, kompetencija koje se traže na tržištu rada. I u tom smislu sarađujemo i sa razvojnim agencijama i svakako je već drugu godinu sa Prijedorskom razvojnim agencijom s kojim imamo odličnu saradnju. I evo, ovo je već treći praktično kurs koji radimo s njima, a na osnovu njihovih istraživanja, njihovih potreba, ovdje mladih ljudi u Prijedoru koji se, dakle, radi s edukacijama za profile koji su traženi na tržištu rada, i evo, krećemo danas sa C++ programom.
Kurs će se realizovati u naredna dva mjeseca u ukupnom trajanju od 60 časova, a pohađa ga 12 kandidata koji, kako je rečeno, nakon obuke mogu računati na zaposlenje. Provodi ga Agencija za ekonomski razvoj grada Prijedora Preda. Program obuke se realizuje u saradnji s projektom Partnerstvo za inovacije, PI, koji je podržan od Američke agencije za međunarodni razvoj USAID, a implementira ga Edukacioni centar. Karcinom dojke najčešći je uzrok prerane smrti kod žena. O ovome se razgovaralo u okviru edukativne radionice koja je organizovana u mjesnoj zajednici Ljubija. Karcinom dojke je najčešći maligni tumor kod žena i jedan je od vodećih uzroka prijevremene smrti. Broj oboljelih žena u svijetu u stalnom je porastu. Ovo oboljenje predstavlja veliki problem iz razloga što se najčešće otkriva u odmakloj fazi. Prepoznavši značaj edukacije kao najvažnijeg dijela prevencije kancerogenih oboljenja koja su u porastu u Bosni i Hercegovini, Helsinški parlament građana Banja Luka realizuje projekat u okviru kojeg je organizovana i radionica na temu Reproduktivno zdravlje karcinom dojke, koja je održana u prostorijama Udruženja žena Rudarke u Ljubiji. Predavač je bila doktorica Danijela Petoš, specijalista porodične medicine, koja je govorila o značaju prevencije malignih oboljenja kod žena. Vesta Šolaje iz Udruženja žena Rudarke ističe da većina žena s područja Ljubije rijetko odlazi na ljekarski pregled. Ljubija je, kako vam rekla, malo zabačena i onda većina je nezaposlenih, tako da žene i kad osjete problem i kad znaju da imaju nekakav problem, čekaju zadnji moment da bi otišli na pregled. Zbog toga što treba pregled platiti, treba autobus platiti, tako da ne idu baš redovno kako bi trebalo da idu na pregled, a trebalo bi više obratiti pažnje, pogotovo puno je mladih djevojaka koje su, imamo i mi u udruženju žena koje su već obolele od karcinoma. Na sreću još uvijek smatramo da je to još ono podnošljivo. E sad, to se nikad ne zna. Zoran Petoš iz Udruženja građana Don Prijedor, koji je partner u ovom projektu, rekao da ova predavanja imaju za cilj podizanje zdravstvene kulture žena kao vida prevencije. Prepoznali smo značaj ovakvih predavanja, radi se o prevenciji karcinoma dojke, vrlo značajan naravno za žene u čitavom području grada Prijedora, ali evo mi smo izabrali mjesnu zajednicu Ljubiju kao zajednicu koja je jako malo dešavanja, pokušavamo i da oživimo ovaj kraj, imamo tu udruženje žena Rudarke. Veliko interesovanje žena za ovu temu jer nažalost povećanje oboljenja karcinoma dojke je u povećanju, tako da u svakom slučaju žene prepoznaju značaj ovakvih predavanja, imaju mnogo pitanja za predavača, znači za doktore, i ne samo iz ove oblasti, nego iskoriste priliku, znači i da čuju nekim drugim temama, ali prvenstveno o ovoj. Predavanje je dio projekta Ženska strana politike koji provodi Helsinški parlament građana Banja Luka, čija je realizacija počela u oktobru 2013. godine. Projekat je financijski podržala Američka ambasada u Bosni i Hercegovini. Odlukom Narodne skupštine Republike Srpske prostornim planom je predviđeno da Republika Srpska umjesto 5 ima 6 regija. Šesta će biti Prijedorska, koja će uz grad Prijedor imati još 5 opština. O značaju regije govori Marko Pavić, gradonačelnik Prijedora i lider DNS-a, koji je duže vrijeme zagovarao ovu ideju. Sav privredni i ekonomski razvoj je prema iskustvima iz inostranstva zasnovan na regionalnom principu. Regija je nosilac ekonomskog razvoja, rekao je Marko Pavić, gradonačelnik Prijedora, komentarišući novi prostorni plan Republike Srpske, kojim je predviđeno formiranje nove Prijedorske regije. Na tom se dugo, strpljivo i polako radilo. Osim privrednih komora, centra javne bezbjednosti, donesena je odluka da se određene pravosudne institucije, poput okružnog tužilaštva i višeg privrednog suda, lociraju u Prijedoru. Time će po Paviću i administrativno biti zaokružena ova regija. Treba raditi i na njenom ekonomskom osposobljavanju. Da bi ona bila u punom kapacitetu i da bi dala pune rezultate. Mi već imamo nekoliko razvojnih agencija na ovom prostoru, treba ih objediniti i da oni daju jedinstven rezultat. Postankom regije mi dobijamo mogućnost bolje komunikacije prije svega s našim susjedima. Vi znate da je Hrvatska organizovana u županije i
Nama je najbliža sada Sisačko-moslavačka županija i ja uskoro mislim uspostaviti saradnju sa županom i institucijama te županije, jer smatram da imamo dosta poslova koji možemo zajednički kandidovati prema Evropskoj uniji. Hrvatska kao članica Evropske unije i mi koji bi evo uskoro valjda trebali postati kandidat za prijem u Evropsku uniju. Prijedorska regija je po mnogo čemu specifična, između ostalog ovih 6 opština je geografski, ali saobraćajno jako povezano. Ovo je multietnička regija. Specifičnosti podrazumijevaju i institucije koje će biti senzibilne prema postojećim problemima s jedne i s druge strane dovoljno jake da sve te probleme i rješavaju. Pavić kao gradonačelnik Prijedora i lider Demokratskog narodnog saveza naglašava da se zalagao za priču u kojoj ćemo mi iznutra rješavati svoje probleme. Dodaje da iz principa nikada neće uraditi nešto što bi nekom štetilo. Ja samo radim ono što Prijedoru i ovih 5 opština oko Prijedora može koristiti, ali nikome ne škodi. Jer ovi potezi koje mi vučemo zaista nikome ne škode. Nakon 25 godina Prijedor i opštine na ovom području, Kozarska Dubica, Novi Grad, Oštra Luka, Kostajnica te Krupa na Uni dobit će status regije. Stanje bezbjednosti na području Prijedora, koje pokriva Centar javne bezbjednosti Prijedor, je dobro. Konstatovano je između ostalog na sastanku Foruma za bezbjednost zajednice. U 2014. godini ukupno je evidentirano 1170 krivičnih djela, što je za 6,7% manje nego godinu dana ranije. Rečeno je na sjednici na kojoj je usvojen izvještaj o radu u prošloj godini te utvrđeni programski zadaci za ovu kalendarsku godinu. Od tog broja evidentirano je 1052 krivična djela opšte kriminaliteta, 39 djela privrednog kriminaliteta, 5 krivičnih djela iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i 74 krivična djela protiv bezbjednosti saobraćaja. U vezi navedenih krivičnih djela proslijeđeno je 1096 izvještaja nadležnom tužilaštvu, na osnovu kojih je prijavljeno 1067 lica, od čega 42 maloljetnika i 367 povratnika u izvršenju krivičnog djela. Navedeno je u informaciji Centra javne bezbjednosti Prijedor. U radu foruma tokom višegodišnjeg rada identifikovano je i razmatrano više različitih bezbjednostnih pitanja pokrenutih od strane građana i lokalnih struktura, a mnogi problemi su rješavani, rekao je član foruma Draško Đenadija. Desetogodišnji rad foruma je mnogo tih problema dotaknuto, mnogi su i rješavani, kod mnogih je ostvaren poseban napredak baš po čemu opština Prijedor i prednjači u okruženju, naročito kad su u pitanju problemi nasilja u porodici, gdje mi imamo potpisan protokol između subjekata i to dosta dobro ide. Zatim vršnjačko nasilje, maloljetnička delikvencija, razni drugi oblici, znači sve ono što se može ticati bezbjednosti čovjeka na ovim prostorima, ovaj forum raspravlja i traži metode i mogućnosti kako da poboljša stanje u toj oblasti. Stipo Drinčić, predstavnik Foruma za bezbjednost Ljubija, rekao je da je stanje bezbjednosti na ovom području zadovoljavajuće zahvaljujući radu Foruma za bezbjednost, ali svakako i policije. Mogu reći da je stanje zadovoljavajuće zahvaljujući i radu Foruma bezbjednosti koji je formiran prošle godine negdje u ovo vrijeme i saradnji sa policijom koja je uistinu dobar sagovornik i dobro odrađujemo kada je pitanje na nivou mjesne zajednice sve bezbjednosne situacije, o tome smo upoznati i za sad možemo konstatirati da je to zadovoljavajuće. Polazeći od pretpostavki da je bezbjednost interes i potreba svakog pojedinca u zajednici, u toku 2014. godine Forum za bezbjednost zajednice grada Prijedora značajno je unaprijedio način rada. U očima građana Forum je izgradio prepoznatljivu poziciju kao tijelo kome se vjeruje. U programu rada foruma za 2015. godinu akcenat je dat na realizaciju programskih zadataka koji su vezani za bezbjednost, za suzbijanje maloljetničke delinkvencije i vršnjačkog nasilja, zaštite zdravlja građana kao i promocija dobrih načina pomoći ugroženim kategorijama stanovništva. U Muzeju Kozare otvorene su dvije arheološke izložbe Zavičajnog muzeja Gradiška, ranovizantijske bazilike u Bakincima i preliminarni rezultati arheoloških istraživanja manastira Đurđevac. Prijedorčani će ove dvije izložbe moći da pogledaju do 14. marta.
Materijali prezentovani na izložbi ravnovinzantijske bazilike u Bakincima predstavljaju rezultate arheoloških istraživanja bazilika u ovom mjestu u periodu od 2012. do 2014. godine, rekao je Bojan Vujinović, autor izložbi i kustos arheolog Zavičajnog muzeja Gradiška. Radi se znači o ranovizantijskom utvrđenju koje je vjerojatno u periodu 6. vijeka bilo episkopsko sjedište gdje se pokrštavalo stanovništvo i gdje je bio jedan, ajde da kažemo, izvor hrišćanstva za kompletnu regiju današnje Sjeverne Republike Srpske, odnosno nekadašnje Južne Panonije. To je jedna izložba, a s druge strane u holu imamo i drugu izložbu, a to je preliminarni rezultati arheoloških istraživanja manastira Đurđevac koji je iz perioda 14. 15. do 16. vijeka vjerojatno stradao u toj turskoj najezdi. Nakon istorijske, likovne i arheološke izložbe u Muzeju Kozare već u martu uslijediće i etnološka. Zoran Radonjić, direktor Muzeja Kozare, rekao je da su u ovoj kući kulture veliku pažnju posvetili smjenjivanju različitih sadržaja, kako bi postavke publici bile što zanimljivije. Ova izložba ranovizantijske bazilike u Bakincima je posljedica saradnje sa Zavičajnom muzejem u Gradišci. Inače, Muzej Kozare Prijedor je matični muzej za cijelu podkozarsku regiju, pa je to i naša obaveza. Međutim, pored toga što je obaveza, naravno osjećamo i zadovoljstvo zbog te vrste saradnje. Otvaranju izložbe prisustvovali su učenici Prijedorske gimnazije. Arheološke izložbe Prijedorčani će moći da pogledaju do 14. marta. Usklađenost sa potrebama tržišta rada jedan je od osnovnih faktora prilikom kreiranja upisne politike. Rečeno je jučer na redovnom sastanku direktora 8 prijedorskih srednjih škola sa predstavnicima Odjeljenja za društvene djelatnosti grada Prijedora. U skladu sa Zakonom o srednjem obrazovanju, škole su dužne da do 28. februara resorno ministarstvo dostave prijedlog plana upisa za narednu školsku godinu. Devete razrede osnovnih škola pohađa 701 učenik koji će uz još desetak učenika sa Prijedorske regije konkurisati za upis u neku od ovdašnjih 8 srednjih škola u školskoj 2015. i 2016. godini. 6 škola planira upis po 5 odjeljenja sa po 24 učenika. U gimnaziju se uvodi novi smjer, prirodno-matematički, u elektrotehničku školu tehničar-mehatroničar, a u poljoprivrednu agroturistički tehničar. Ove godine imamo i instrukciju Ministarstva prosvjete i kulture da zajedno sa prijedlogom plana školski odbori dostave analizu potreba tržišta, analizu brojki sa biroa i anketu učenika devetih razreda. Pa ćemo vidjeti šta će ministarstvo odlučiti, njihova je posljednja. Ne ohrabruje trend smanjenja broja učenika, jer poređenje broja onih koji će naredne školske godine upisati srednju školu sa đacima koji će ove godine završiti, ukazuje na manjak od 200 đaka. Srednjoškolski centar će imati ista zanimanja od medicinskih do hemijskih tehničara. Postoji potreba za akušerskim tehničarima, ali zbog manjeg priliva đaka iz osnovnih škola, ovom zahtjevu nije moglo biti udovoljeno, rečeno je na sastanku aktiva direktora s predstavnicima Odjeljenja za društvene djelatnosti. Na važnost usklađivanja upisne politike sa potrebama tržišta rada ukazala je načelnica ovog odjeljenja Ljiljana Babić. Očekujem danas od ovog sastanka da direktori, znači najodgovorniji ljudi u srednjim školama budu realni, da shvate trenutak i da pokušaju zaista zajedno sa gradskom upravom upute Ministarstvu prosvjete i kulture najrealnije zahtjeve da bismo mogli zaista tu djecu izvesti nakon 4 godine ka zapošljavanju, a ne ka zavodu za zapošljavanje. Centar Sunce i muzička škola ostaju na nivou prošlogodišnjeg broja učenika. Na osnovu ankete koju je uradilo Gradsko odjeljenje za društvene djelatnosti, najveći interes učenici završnih razreda su pokazali za medicinu, njih 132, slijedi gimnazija te elektrotehnička škola. Među đacima ima interesovanja i za zanimanje trećeg stepena za koja se izjasnilo njih 128. Na prvom mjestu je mašinska škola, slijedi elektrostruka, ugostiteljstvo i turizam. Ove školske godine završne razrede srednjih škola pohađa 909 učenika. Anketa o profesionalnoj orijentaciji koju je Agencija za lokalni ekonomski razvoj Preda uradila u saradnji sa aktivom direktora srednjih škola potvrdila je da već 2 godine među učenicima vlada veći interes za tehničkim zanimanjima, odnosno fakultetima prirodnih nauka. Prednjači medicina, a potom slijedi elektrotehnički i mašinski fakultet. Radovi na rekonstrukciji objekta u kojem je smještena služba hitne medicinske pomoći su pri kraju. Nakon neuslovnog, zaposleni u ovoj službi dobit će potpuno renoviran i savremeno opremljen objekat.
Radovi na rekonstrukciji objekta službe hitne pomoći počeli su u decembru prošle godine. Nakon obnove krovne konstrukcije uslijedila je rekonstrukcija unutrašnjosti objekta. Doktor Slavica Popović, direktor Doma zdravlja Prijedor, kaže da će nakon rekonstrukcije zaposleni u ovoj službi imati dosta bolje uslove za rad. Hitna služba će biti i sada je savremeno opremljena, samo što je to jedan potpuno renovirani i lijep objekat u kome će se pružati usluge zdravstvene zaštite. I kadrovski smo ojačali hitnu službu, tako da imamo pored fiksnog tima i mobilni tim u čijem sastavu je i ljekar pored medicinskog tehničara koji izlazi na teren. Popovićeva dodaje da svi napori u ovoj zdravstvenoj ustanovi idu ka povećanju kvaliteta i sigurnosti za zadovoljstvo korisnika zdravstvenih usluga. Renoviran je objekat postojeći zdravstvene ustanove u Omarskoj. Očekujemo i dogradnju na postojeći objekat u Omarskoj, tako da bismo kompletno zaokružili taj proces i omogućili kvalitetnu i sigurnu zdravstvenu zaštitu i stanovnicima sa područja Omarske, a ovo opet što se tiče hitne pomoći, kažem, kruna naših napora u procesu renoviranja i poboljšanja usluga. U službi hitne pomoći u Prijedoru radi 5 ljekara i veliki broj medicinskog osoblja. Zbog rekonstrukcije objekta služba privremeno radi u Domu zdravlja. Udruženje građana Don iz Prijedora održalo je godišnju skupštinu povodom 16. godina uspješnog rada. Prezentacija dosadašnjeg rada brojnim gostima pružila je sliku o aktivnostima udruženja i rezultatima koje postiže. Za 16. godina rada Udruženje građana Don iz Prijedora realizovalo je veliki broj programa. Svaki program bio je usmjeren za dobrobiti građana, kako Prijedora, tako i šire zajednice. Širok je spektar tih aktivnosti, počev od rada sa omladinom i volonterima, pomoć socijalno ugroženim licima, zaštita potrošača, za što su stigla i brojna priznanja na adresu ovog udruženja. Prošle godine te aktivnosti su došle do punog izražaja, a posebno u vrijeme majskih poplava koje su zadesile i grad Prijedor, rekla je direktorica udruženja Don Murisa Marić. Prošle godine bilo je zaista iza nas jako puno i programa i projekata i rada na poplovama i rada sa mladima, što je evo još jedna neka od novina u našem radu, tako da smo izuzetno zadovoljni sa prošlom godinom. U ovu godinu smo ušli sa već određenim programima za koje znamo da imamo finansiranje, što je jedan opet od pokazatelja da uspješno ćemo realizirati i 17. godinu, tako da evo Don i dalje nastavlja sa radom u zajednici. Duška Tegeltija, pomoćnik ministra trgovine i turizma Republike Srpske, je istakla da je udruženje Don iz Prijedora jedno od najboljih udruženja za zaštitu potrošača u Republici Srpskoj. Na području Republike Srpske imamo 7 udruženja za zaštitu potrošača i Ministarstvo trgovine i turizma prati njihov rad i podržava ih kako materijalno putem materijalnih troškova za njihov rad, tako i putem financiranja određenih projekata koje ove udruženja radi. Kad je u pitanju udruženje za zaštitu potrošača Dom Prijedor, moramo istaći da se oni zaista udruženje koje je vrijedno pažnje, zato smo i danas tu, koje dugi niz godina radi i doprinosi zaštiti potrošača u Republici Srpskoj. Udruženje Don u svom radu oslanja se na volontere koji su veoma aktivni. Među njima je i Tina Marić, koja je nakon završetka studija počela sa volonterskim radom. Ja sam volonter otprilike nešto možda kraće od godinu dana. Nakon završetka ekonomskog fakulteta priključila sam se par nevladnih organizacija gdje sam stekla mogućnost da posjetim neka mjesta, malo putujem, a svakako pomognem razvoju svoje zajednice. U ovoj kalendarskoj godini udruženje Don nastavit će rad na zaštiti potrošača kao i humanitarne aktivnosti. Planiraju i osnivanje socijalnog preduzeća i fonda za razvoj lokalne zajednice, a sve za dobrobit građana. Školski ormarići za odlaganje knjiga, svesaka i drugog školskog pribora nisu česta slika u ovdašnjim školama. Pozitivnih primjera ipak ima, a jedan od njih bilježimo u osnovnoj školi Petar Kočić. Ormarići za školarce u okolnostima kada školske torbe teške do 5 kg i itekako utiču na deformitet kičme nisu samo školska već i zdravstvena potreba, poručili su iz Prijedorske osnovne škole Petar Kočić, koja je i praktično postavljanjem ormarića ispred školskih učionica olakšala đačke torbe. Sve je učinjeno na zadovoljstvo učenika koji su već dobili ključeve svojih ormarića, pa će kući, kako naglašavaju, nositi samo ono što im treba.
Danas sam donijela svoje kistove za likovno da ju ostavim u svoj ormarić i baš sam se puno obradovala ovim ormarićima. Torba mi je baš lakša sada. U njih stavljam opremu za fizičko najčešće i jako sam se obradovao za ormariće. Ormariće su za sada dobili učenici od 2. do 5. razreda, a kako ističe učiteljica Silvana Batos, doprinos su škole očuvanju zdravlja djece. S obzirom da su djeca u tom uzrastu, kad se razvijaju i rastu, njihove se kičme krive, dolazi do raznih deformiteta, na ovaj način smo djeci, mislim, puno omogućili da olakšaju torbe, da ne nose neke stvari koje im ne trebaju svakodnevno. Rukovodstvo škole Petar Kočić i zbog toga, kako ističe direktorica Gorana Bosančić, nije imalo nikakvih dilema u pogledu realizacije tog projekta. Nismo u mogućnosti bili da uradimo za čitavu školu, ali smatramo da je ovo pozitivno i da je dobro. Vidimo po zadovoljstvu djece i roditelji reaguju, a i nastavnici su to prihvatili kao jednu stvar koja im ne otežava, a pomaže na neki način pri vaspitnoj ulozi učiš dijete da pravilno hoda, da ne nosi teret veliki na leđima, da brine o svojim stvarima. Osnovna škola Petar Kočić je u kupovinu i ugradnju đačkih ormarića uložila 3000 maraka. Na taj način je postavljeno 36 ormarića, zbog čega se u toj školi sve manje pitaju koliko je teška školska torba. Gledali ste odjeke nedelje televizije Prijedor. Hvala na pažnji i prijatno večer.